أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عبده الذي اصطفى، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hvala Allahu, evo ulazimo u drugu polovinu našeg kursa sa predavanjem iz rekajeta profesora Srvedina Haskića. Mi se izvinjavamo zbog ovog kašnjenja. Buru. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والذين تبعوهم بإحسان إلى يوم الدين رضوان الله عليهم وعلينا أجمعين. Nakon zahvali Allahu uzvišenom stvoritelju, nakon salavata i salama na njegovog miljenika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallame i nakon salavata i salama na poslaniku u časnu porodicu, njegove ashabi i sve one koji slijede čineći dobro do sudnjeg dana, ja vas i danas salamim, assalamu alaikum, i tražim halala jeli za ovo kašnjenje. Čovjek isplanira, ali Allah odredi, jeli, da se nekada određene prepreke ispriječe na putu, da čovjek stigne na vrijeme, a naravno da nije namjerno. Naime, prošli put kada smo govorili na ovu temu rakaita, mi smo govorili, jeli, da ćemo se kroz ova druženja sa mnom u ovom predmetu, a poznato je da je ostala dvojica predavača, jeli, govori nešto na ovu temu, da ćemo govoriti nešto o ispitima na koja bivaju stavljanja naša srca ili kroz koja prolazi naša srca, pa smo prošli put jeli spomenuli jedan određeni uvod u tu oblast. Spomenuli smo jeli zašto je bitno govoriti o samom srcu i inače njegov uticaj na čovjekov, vjernikov život. Pa smo govorili otprilike šta znači taj ispit, spomenuši jeli primjere Abu Bekra radijallahu anhu i Omera radijallahu anhu ajma'in. I spomenuli smo da taj ispit jeli, na koji čovjekovo srce biva stavljan, ne dešava se uvijek samo u jednoj i uskoj oblasti ibadeta, obožavanja Allahu subhanahu wa ta'ala, mada je jeli, tu možda i najizraženiji kada se radi o ibadetu, da čovjekovo vjernikovo srce biva zaista stavljano na iskušenje i po pitanju njegovog namaza i po pitanju jeli, ostalih islamskih temelja, a i ostalih jeli, ibadeta koji se spominju. Pa smo spomenuli da između ostalog srce čovjekovo biva stavljeno na ispit i u određenim stanjima razgovora i dijaloga koji se vodi među ljudima. Zatim u čovjekovo srce biva stavljano na ispit i kada se radi o znanju ili ilumu, isticanju samoga znanja. Na samom početku, jeli, kada se radi o jednom šerijatskom ili vjerskom znanju, izučavanju Kur'ana i Sunneta, tu čovjek često zna biti stavljen na određena iskušenja, zato što šeitan uveliko djeluje jeli, na čovjekovo srce, pokušavajući ga u toj oblasti zavesti i odvesti od pravoga puta. I mi znamo da je poslanik alejhi salatu vesselam po pitanju samog sticanja znanja jeli, spomenuo mnoge hadise koji ukazivaju na opasnost jeli ako čovjek stiče to znanje zarad nekih ovosvjetskih ciljeva i jeli da bi ostvario te svoje želje na ovome svijetu, bilo da se radi o tome da on stiče to šerijatsko znanje, šerijatske škole, islamske fakultete, da bi poslije jeli dobio adekvatan posao, zaposlenje i tako dalje. Pa poslanik alejhi salatu vesselam čak u jednom hadisu kaže da onaj koji izučava jeli ove nauke da bi se svađao i prepirao sa neznalicama i da bi se hvalisao na sjelima, jeli da neće naći ni džennetskog mirisa, a zaista se džennetski miris nadaleko čuje ili osjeti. Također, oblast gdje također dolazi do izražaja taj ispit na koje čovjekovo srce biva stavljan jeste i oblast položaja. Kada čovjek dolazi na određeno mjesto, na određenu funkciju, tada, jeli više nego ostali, njegovo srce biva ispitivano. Da li će i dalje ostati jeli, čvrsto u principima koje je zacrtao poslanik alejhi salatu vesselam, prije svega od imana i vjere, pravednosti, pravičnosti, iskrenosti, objektivnosti i tako dalje, ili će on tada jeli, pokleknuti i
zaboraviti na mnoge stvari koje je jeli upražnjavao i činio dok je bio hajdemo reći običan čovjek kao i svi ostali prije nego jeli je došao na taj položaj i tako dalje. Znači sve su to situacije gdje čovjekovo srce biva stavljeno na iskušenje. Nekada mi jeli možemo sebi predstaviti da je iskušenje ili ispit, pa hajdemo reći patnja fizička na koju čovjek nailazi ili u kojoj se on nalazi, je li mnogo veća od onog iskušenja i patnje kroz koje nekada prolazi njegovo srce. A naravno, ne smije tako biti, jer koliko je ljudi koji su prošli kroz te patnje, bilo da se radi o neimaštini, bilo da se radi o određenim mučenjima, torturama, i poslije su opet izišli kao vjernici, možda čak i čvršći, ali je česta situacija da čovjek biva stavljan na ta iskušenja po pitanju njegovog srca, na patnje njegove duše i tako dalje, i da on onda padne i poklekne, jeli ne izdrži tako jedno iskušenje. Zbog toga kažemo da je bitno govoriti o tome. Međutim, prije nego nastavimo govoriti o ovoj temi, bitno je spomenuti određene napomene kada se radi o ovom. Prije svega, čovjek se mora čuvati od jedne opake bolesti, jeli, koja je uveliko zahvatila mnoge muslimane i danas ljude koji se interesuju za islam, a to jest da nakon određenih saznanja kako Allah subhanahu wa ta'ala govori o srcu i kako poslanik alejhi salatu ve selam govori o srcu, uzeli su sebi za pravo da oni jeli klasificiraju ljude po tom jeli pitanju. Pa ovaj je iskren, a ovaj nije iskren. Ovaj je licemjer, ovaj nije licemjer. Ovaj je pravi mu'min i dobar vjernik, a ovaj opet nije, on je slabiji u vjeri, on jeli popušta u vjeri, tako dalje, ne izvršava određene propise. Znači uzeli su sebi za pravo jeli da klasificiraju ljude, što je svakako jeli velika opasnost. Sljedeća opasnost po pitanju srca jeste da čovjek se zabavi, hajdemo tako reći, i istraživanjem tuđih srca, njihovih stanja, zašto je postupio ovako, zašto nije ovako, pa možda je u njegovom srcu ovo, možda nije ono, a u isto vrijeme jeli zaboravlja svoje srce. Znači nemamo pravo određivati šta je u čijem srcu, jer to je samo Allah subhanahu wa ta'ala. On je gospodar srca i on ima isključivu ingerenciju, hajdemo reći, jeli da osuđuje nekoga ili sudi nekome po onome što je u njegovom srcu. A mi to nemamo pravo. Mi znamo hadis kada je Usama ibn Zaid radijallahu anhu u jednoj od bitaka, nakon što je zamahnuo, on još jedan ensarija su zamahnuli da ubiju jednog nevjernika i ovaj izgovorio la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah. Znači rekao je tu riječ. I onda je ovaj ensarija ustuknuo dok Usama je spustio svoj sablju. Znači udario. I kada su došli Allahom poslaniku alaihi salatu wasalam i obavijestili ga o tome šta se desilo i šta se zbilo, on poziva Usama i kaže pa zar si ga udario nakon što je rekao la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah. Pa kaže Usama Allahov poslaniče, situacija je takva bila da je jasno ukazivalo da on to nije rekao iskreno iz svog srca, nego jednostavno da bi se zaštitio i sačuvao od nas. Kaže, zar si ga ubio nakon što je rekao la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah, ne osvrćući se uopšte u objašnjenje koje je spomenuo Usama ibn Zaid. A opet u isto vrijeme ističući ono što je bitno, a to je ta riječ koju je on kazao. Riječ koja je teži i teža je od svega ostalog na mizanu, kao što je poslanik alejhi salatu vesselam je pojasnio u svojim hadisima. U drugoj predaji se kaže, a zar si ti rascijepio njegovo srce pa vidio da li je on to rekao iskreno ili je to rekao da bi se zaštitio. Što znači da ono što je u čovjekovom srcu, bez obzira kako situacija izgledala, bez obzira što se to nama činilo, da zaista on to nije iskreno kazao ili to djelo koje on čini da nije iskreno, znači mi nemamo pravo da donosimo sud o tome. A nažalost danas mnogo, mnogo se o tome može čuti. Danas dvojica kada se sastanu nemaju druge teme nego da razgovaraju zašto i kakav je postupak onog drugog. Da li je on iskren, da li je zatim, sa tim zaista želio Allahovo zadovoljstvo ili je to jednostavno on učinio tek tako. I obično se na kraju završi da on nije bio iskren u tom svom dijelu. Priča završi fino, njih obojica ili to sjelo zadovoljno, srca namjesta, u stvari šeitan je li postigao cilj koji je on sebi zacrtao. Dalje, sljedeća stvar koja je bitna kada se govori zbog čega srce pada na tom ispitu kada biva stavljeno ili kada se nađe u takvoj situaciji. Više je razloga ili uzroka tome. Prvi svakako je džehl ili neznanje. Inače, džehl, neznanje, nepoznavanje Kur'ana i sunneta, nepoznavanje Allahove vjere je jedan od najvećih problema danas, a i uvijek je bio jeli, u islamskom ummetu. Kada ljudi
određenu stvar, da ne govorimo općenito islamu, ne poznaju detaljno, ne poznaju sve kuranske ajete i sve hadise koji tretiraju određenu tematiku, određeno pitanje, nego se zaustave i na jednom ajetu ili na jednom hadisu i na osnovu toga, jeli, oni donose svoj sud i propis po pitanju određene stvari. Nedavno sam spominjao jedan odličan primjer, alejkum selam rahmetullah, kako kada čovjek ili kada grupa ljudi uzmu određeni kuranski ajet, a ostali kuranski ajete po tom pitanju zapostavi, dolazi u velike probleme i stvaraju probleme ne samo sebi, nego cjelokupnom islamskom ummetu. Ebu Bekr, radijallahu anhu, kada je preuzeo hilafet i postao halifa nakon smrti Allahovog poslanika, alejhi salatu wasalam, poznato je da je jedna skupina arapskih plemena koja su tek prihvatila islam i primila islam u tim zadnjim godinama poslanikovog sallallahu alejhi ve selleme života, odbila davati zekat. I oni su poslali svoje izaslanike u Medinu kod halife, jeli, da jednostavno ih oslobodi te obaveze. I naravno oni su došli sa argumentom. Znači nije to bilo tek tako, ne želimo da dajemo i gotovo, nego su oni uzeli jedan kuranski ajet i kaže: "Hud min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim wa tusalli alayhim fa inna salataka sakanu lahum." Kaže: "Uzmi od njihovih imetaka sadak, odnosno zekat, kojim ćeš ih očistiti." I kaže: "Čini dovu za njih, donosi salavat na njih, jer tvoj salavat, tvoja dova njima je smiraj." I kažu oni: "Ovo kome je naređeno da uzima zekat od nas i čija dova je za nas, smiraj Allahu poslanik, posle njega nema niko da je njegova dova smiraj za nas." Što znači da ta obaveza zekata ili spada sa nas i da više niko nema pravo uzimati zekat od nas zato što njegova dova nije, jeli, smiraj za nas. Pogledajte argumenta. I čovjek kada bi to pogledao, ostavljajući sve druge kuranske ajete i hadise koji govore o zekatu, jeli, on bi rekao: "Pa dobro, to je stvarno, jeli tako, ne morate davati zekat." I čak neki od ashaba nisu, jeli, se naklonili tom njihovom argumentu, nego su rekli: "Pa dobro, Ebu Bekre, neka sada ne moraju davati zekat ako im je teško, neka oni klanjaju." A rekli su: "Mi ćemo nastaviti klanjati, izvršavati ostalo, ali zekat nećemo." I spomenuli ajet, kaže: "Neka oni klanjaju, izvršavaju ostale obaveze, a kada iman, jeli, postane jači kod njih, oni će početi davati zekat." Međutim, Ebu Bekr radijallahu anhu, jeli, nije popustio na tom ispitu i nije pao na tom ispitu. To je bio ispit i za muslimane ostale, ali i za same te. Kako su uzeli jedan argument, zapostavljajući ostale kuranske ajete gdje ih imamo desetine, gdje se spominje odmah namaz i zekat. Prva sura, jeli, u stvari druga sura, jeli, sura Al-Baqara, Alif Lam Mim, zalika al-kitabu la rayba fihi hudallil muttaqin alladhina yuqimuna salata wa yu'tuna mimma razaqnahum wa mimma razaqnahum yunfiqun. Znači, koji obavljaju namaz od onog što smo im mi dali, udjelili, odnosno daju zekat, kako kažu mu fesiri. Pa gdje kaže poslanik alejhi salatu vesselam da se islam gradi na pet temelja: šehadet, namaz, zekat. Da ona, jeli, ko kaže la ilaha illallah, bude obavljao namaz i davao zekat, da se sačuvao, jeli, sačuvao svoj život i tako dalje. Pa gdje Allah subhanahu wa ta'ala kaže: "Fa in tabu wa qamu salate wa atu zekate fa hallu sabilahum." Ako se oni pokaju, budu namaz obavljali, zekat davali, pa i ih ostavite na miru. Znači, zekat se svugdje spominjali, su oni to zaboravili. Zašto džehl? I danas mi kada, jeli, čujemo kako muslimani razgovaraju o određenim pitanjima, pa spomene to pitanje i spomene ti argument, ajet, hadis, pa ti misliš to je stvarno, tako drugačije ne može biti. Međutim, kada pogledamo sa druge strane, onda vidimo, jeli, da ima i nešto drugo. I takvi su bili islamski učenjaci. Čak se kaže za Ebu Hanifu, rahmetullahi alihi, kaže, on bi imao svoj stav. I kad bi došao neko da ga upita o njegovom stavu, znajući da je on bi, kaže, iznio takve argumente da bi ovaj pomislio da je drugi stav u stvari ispravan i u redu. I kada prihvati taj stav, onda on pođe iznositi argumente i dokaze njegovog stava i onda se ponovo vrati na taj stav. Znači, on nije poznao, ali, znači, poznavao ne samo argumente i dokaze svog stava, nego i argumente koji ukazuju na suprotni stav, ali zbog čega se ne mogu, jeli, oni uzeti u obzir i zbog čega oni se ne mogu razmatrati. Zato kažem, džehl i neznanje je velika boljka i srce često puta pada na ispitu zbog tog neznanja. Sljedeći razlog ili uzrok je fitna ili iskušenje i smutnja. Inače, to je, jeli, teško stanje. I poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže u jednom hadisu: "Tu'adul fitne 'ala al-mu'mini
uden uda kel hasiri. Kaže, fitne i iskušenja se neprestano jeli nizaju vjerniku i neprestano dolazi, kao što dolazi ono drvo za drvetom u ogradi. Znači, jedno za drugim. I kaže, ono srce koje uzme i upije to iskušenje, odnosno padne na tom ispitu, na tom iskušenju, na njegovom srcu ostane jedna crna tačka. Pa padne na drugom, trećem, četvrtom, dok srce ne postane potpuno crno, da mu više ništa ne može pomoći. A drugo srce opet, kada dođe ta fitna iskušenje, položi taj ispit i odbije jeli, određeni grijeh ili iskušenje na koje pada, kaže, onda dolazi bijela tačka. Pa druga, treća, četvrta, dok ne postane jeli, potpuno bijelo, da mu onda opet njemu ništa ne može nauditi od fitni iskušenja i tako dalje. Što znači, ono što je bitno jeli, primijetiti u ovome hadisu, nekoliko stvari. Prvo, ta iskušenja koja dolazi, nikada ne dolazi odjednom sva. Ili u jednoj situaciji da čovjeka zadesi iskušenje i više nema ništa. Nego uvijek ona polako dolazi. Znači, ispiti se stalno redaju, nizaju. Ta iskušenja i svi fitne dolaze. Sljedeća stvar jeste kako vjernik treba jeli, da se postavi u takvoj situaciji. Nekada će pomisliti, pa zaista ovo iskušenje je veliko, možda bi trebao malo popustiti, kao što su muslimani rekli, pa dobro, ne moraju davati zekat, poslije će davati. Međutim, Ebu Bekr, radijallahu anhu, koji inače po svojoj prirodi bio poznat kao blag, vidio je da tu nema popuštanja. Znači, takva fitna, takvo iskušenje, znači, ne može se popustiti. Zašto? Zato što će poslije doći još teže. Znači, doći će jedna crna tačka, ali neće se završiti na nju, doći sljedeća i tako dalje. Znači, fitne iskušenja su sljedeći razlozi. Dalje, razlog padanja na ispitu ili to, na tom iskušenju jeste šubhe ili sumnjive stvari. Na što se misli kada se kaže sumnjiva stvar? Postoje u Kur'anu ajeti koji se nazivaju mutešabih ili manje jasni ajeti. I te manje jasne ajete jeli, poznaje samo Allah subhanahu wa ta'ala ili po komentaru drugih učenjaka koji komentarišu taj kuranski ajet poznaju samo učeni i učenjaci. I to je, jeli bliže da učenjaci poznaju te manje jasne. Ali dok obični muslimani, oni koji poznaju temelje vjere, ne poznaju te kuranski ajet. I nekada će neko doći i postaviti čovjeku određeno pitanje i on će zaista, jeli se zbuniti. Znači, ta šuba će kod njega proizvesti taj ispit, odnosno bit će stavljen na ispit i on će pasti na njega. Primjera radi, jel islamski učenjaci su često spominjali primjer kada je došao čovjek abidu, pobožnjaku, koji redovno je na seždi i na namazu, koji posti, jeli, možda i svaki dan i tako dalje, abid pod pravim, u pravom smislu riječi, ali nije bio dovoljno učen. Pa mu kaže, može li tvoj gospodar ovaj kosmos, nebesa i zemlju sve staviti u jedno, jeli, jaje kokoši. Kaže, on može. Pa kako može? I onda ovaj je li počeo zaista razmišljati. Pa zvijezde, pa nebesa, pa tamo, pa ovamo. I kaže, čovjek je došao u takvo stanje šubhe ili smutnje da jednostavno nije našao odgovor i ostavio i badet i ostavio sve. A isto pitanje, kada je postavio alimu ili učenjaku, može li može? Kako? Kale lehu kun fe je kun. Kaže mu, budi i ono biva. A pravu kakvoću, jeli, čovjekov mozak, jeli, ima tu granicu i to alim zna. I zna, je li Allah subhanahu wa ta'ala kada nečemu kaže budi, ono biva. Znači, s tom svojom, to njegovo znanje mu je dovoljno jaku vjeru donijelo i imao. Znači, sačuvao se u toj smutni. A inače, šeitan mnogo iskorištava, je li, ovo polje da ljudima, vjernicima, ubacuje te smutne. Čak se kaže, je li, u jednom hadisu gdje poslanik alihi salatu wasalam kaže, dolazi će i pitaće šeitan vjernika, ko je stvorio ovo? Allah. Ko je stvorio ovo? Allah. Ko je stvorio ono? Allah. Ko je stvorio Allaha? Dok ne dođe do tog pitanja. Znači, ide redoslijedno. Šta kaže poslanik alihi salatu wasalam? Koje je rješenje na takvo pitanje? Kul amentu billahi. Reci, ja vjerujem u Allaha. Znači, izgovori šehadet. Imanske šartove. Zašto? Zato što si došao do granice koju tvoj, tvoj mozak ne može da pređe. Kao što čovjekovo tijelo ima granicu i zna se, može podići neko stotinu, neko 200 kila, ali više ne može. Znači, kada bi sve svoje snage upotrijebio, ne može više da podigne. Tako je čovjekov razum, ali nažalost malo je ljudi koji hoće da prihvati da njegov razum ima granicu.
da ima određena jeli, mjera koju ne može prijeći i ne može prevagnuti. Ako pokuša, desit će mu se isto što se desi i tijelu, jeli, ako podigne 250 kila, znači skršit će se ili neće moći nikako podići, tako i razum se krši, dolazi do psihičkih bolesti, ludila i tako dalje. Postoje određene granice. Sljedeći razlog ili uzrok zašto čovjek pada na tim ispitima na koje njegovo srce biva stavljano jeste nemar po pitanju spominjanja Allaha subhanahu wa ta'ala. Draga braćo i sestre, zikr, spominjanje Allaha subhanahu wa ta'ala je lijek za dušu, ali također je lijek i za tijelo. Najveći zikr, najveći spomen Allahu subhanahu wa ta'ala jeste Kur'an i Kerim, njegova riječ, učenje Kur'ana. A znamo da poslanik alejhi salatu wa salam jeli spominje Kur'an i Kerim kao lijek i za dušu i za tijelo. I mnoge su predaje koje ukazuju da je Kur'an zaista liječio i dušu i tijelo. I dan danas u našoj praksi mi imamo da Kur'an liječi i dušu i tijelo. I čovjek ako zapostavi to, znači učinio je veliki uzrok ili veliki korak da njegovo srce na bilo kom iskušenju da se nađe da će pasti. Nedavno mi dođe jedan čovjek i kaže ja sam psihički pukao. Završio na psihijatri. Pa kaže ima li je li određeni kuranski lijek. Još čovjek koji redovno klanja posti i tako dalje, pridržava se je li, hajdemo reći maksimalno islama onoliko koliko se može danas neko ovdje je li, pridržavati i tako dalje. Onako kako smo mi vidjeli, ali vidite da nešto je li tamo u pozadini nije bilo u redu. Pa onda počinju pitanja, koliko si ti je li spominjao Allaha subhanahu wa ta'ala. Da vidimo koliko si dnevno učio Kur'an i Kerim, koliko si im posjećivao prostora u svome životu. Pa onda vidiš da on mjesečno par stranica proučita, ne proučita. Pa koliko si je li puta ostao poslije namaza da zaista proučiš onaj zikr koji je propisan. Pitanje, selam na jednoj strani, drugi selam na pijaci, na ulici, u kući i tako dalje. Znači, a pogotovo da ne govorimo kada čovjek uči taj zikr, koliko je prisutan kada izgovara subhanallah. Znaš što znači subhanallah kada ga izgovoriš? Kada kažeš alhamdulillah, Allahu ekber, la ilaha illallah, subhanallah ila alija azim. Da znaš težinu tih riječi, da one zaista ostavljaju uticaja na tebe. A ne da to bude jednostavno uzneš tespih, preletiš preko njega, ne znaš ni šta si kazao i onda poslije nisi ni siguran, pa jesam li ja dobro rekao, jesam li 33 puta, nisam li 33 puta. Taj zikr ne utiče na čovjeka. Takav zikr ne utiče na čovjeka. I onda kada se tvoje srce nađe u iskušenju, ispitu, začas, jeli, padamo na tom ispitu. I završit ćemo spomenuši još, jeli, nekoliko razloga, ukratko, koji su više praktični razlozi. Jedan od tih jeste da čovjek jede haram. Bilo da se radi o kamati, bilo da se radi o mitu, bilo da se radi o bilo kom jeli imetku koji je stečen na neislamski ili na nepropisan šerijatom način. Takav imetak jeli čovjeka dovodi iskušenje da pada na ispitima. I poslanik sallallahu alejhi ve selleme to dobro objašnjava u jednom hadisu koji je nama vjerovatno svima poznat, kada dolazi čovjek koji je raščupan, prašnjav, podiže ruke i kaže ja rab, ja rab, doziva Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa kaže poslanik alejhi salatu vesselam, on doziva Allaha, ali njegova hrana je haram. Njegova odjeća je haram. Ugojen je, znači narastao je hraneći se haramom, pa kako da mu se odazove? Pazimo prvo opis, prašnjav i raščupan. Zašto? Zato što je jeli, takav opis, opis jednog jednog čovjeka u teškom stanju koji zaista zaslužuje da mu se pomogne. Kada nam dođe neko s kockan jeli, u kravati u odijelu i traži da mu damo sadake, ko će mu dati? Ali kada dođe čovjek jedno obučen u teškom stanju i zatraži, onda normalno da smo svi jeli, spremni da mu damo. E, isti takav čovjek koji jedan doziva Allaha subhanahu wa ta'ala. Međutim, učinio je nešto zbog čega ta dova ne može biti primljena. Zbog čega će srce poslije jeli, biti, kada dođe u te ispite, opet pasti. A to je znači haram i metak kojim se hranio. Bilo da se radi o hrani, piću, haram odjeća na koji se način oblačio i tako dalje. To je također jedan od razloga. Sljedeći razlog jeste da čovjek ne vodi obzira o svom pogledu. Gdje gleda? Mi znamo da Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu Kerimu naređuje i vjernicima i vjernicama da obore poglede svoje i da je to čišće za njih.
Danas u ovom stanju to je također više bitno nego jeli u nekim drugim situacijama. Da čovjek obori svoj pogled. Inače, taj pogled, jeli čovjek će reći, pa dobro, šta je jedan pogled, jeli da pogleda je ništa, gotovo, završava se, poslije će, jeli možda se i pokazati, Allah subhanahu wa ta'ala. Ali to je ta šeitanova otrovna strelica. Nikada niste vidjeli nikog da je otišao i počinio zinaluk odmah. Od prve izišao iz kuće i počinio zinaluk. Ne, morao je biti put. Mi smo vidjeli kako iskušenja dolaze, kako kaže poslanik alejhi salatu vesselam. Ko ona drca od ograde, svi jedno za drugim. I tačka po tačka dolazi, tako je pogled. Šetanska pošta, kako kažu jeli islamski učenjaci, na kojom pošalje tebi poziv i onda se ti odazoveš na ono što je jeli mnogo veće od toga. I čovjek jeli ako ne vodi brigu o tome, onda dovodi svoje srce u iskušenja, odnosno u problem da padne na tom ispitu. A ako opet vodi na drugoj strani i bude čuvao svoj pogled, doće do takvog stepena, kao što kaže poslanik alejhi salatu vesselam, da onaj koji bude obarao pogled radi Allaha osjetit će slast imana. I kada pogledi, obori svoj pogled, ne vidi onaj haram i zaobiđe ga, on će osjetiti slast da mu je drago što to nije vidio. A neće mu biti teško, jel, što je ga to prošlo i tako dalje. To je također jedan od razloga. I zadnji razlog koji ćemo spomenuti jeste okretanje dunjaluku ili zabavljanje dunjalukom, a zapostavljanje ahireta. A to je problem sam za sebe. Kao što kaže poslanik alejhi salatu vesselam, glavni razlog slabosti ummeta i zbog čega će ummet dovesti sebe u iskušenje jeli da bude napadnut sa svih strana, da bude načet sa svih strana, ovaj razlog. Da voli dunjaluk, okrene se dunjaluku, a u isto vrijeme jeli da prezire smrt i prezire ahiret i ono što ga čeka tamo. Ali o tom potom, ja molim Allaha subhanahu wa ta'ala da da korist onome što smo rekli od nas, da nas učini boljim muslimanima, oprosti naše grijehe, uvede u džennet, aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.